Zeničani, stavio se mi trebali odavde jedan put koji kira da. Če sam? Dobro što. Dobro je se primati naprijed na stonicu. Ima ćeš. Treba ostati na moj. Thank you.
Što čekaju? Idemo. Hajde. Opa, jazde. Hop. Lako. Jednostavno taksičku je... Eva! Dozvao mi se im jednostavno, radi dvostavno želje. Ovo je što dolazi... Čino smo mi sa njim razgovali, učer smo. S kime? Sa Vah. Karaverić Maš. Moš tako i on meni čestita, znaš. Ja sam ne zove. Vojska priča ste mi zavodili ovaj... Raković. Grbović. Vojska moja priča, neki. Ok, nema. Ovo je uslov i odlično. Evo sad, ali vidite kako je. Kako briši je, ha? Znači, ovdje nismo vidjeli, ne vidiš do ovdje. Do ovdje, ne vidiš to meni. Vidiš ti će treba si ići dole, pa uzi ići po svoj tono brzo. Treba ti čitav dan da izađe. Znači se sad ti kad ranjec je dole, pa kad trebaš izlaziti. Tuda, okolo. A što je kafer do sada, a muftija iz pristojnosti nisam, jel da je? Na njihovu stazu i stazu. Putem. Ali upornost. Jedna veća sam bio došao. Ljudi. Evo mi se. Iskapala je ovaj. Ja sam loči ono i u prst. Ajmo. Najgore kad ja njima dalim kod telefona, to on daleko. Zagorac. A jute pa to da je? Brovink. Brovink,
To je bilo. Dobre. E, jo, šta je spoj, ha? Civilnih struktura. Samo brže. Hajde, doktore, ja ću držati. Zela, mali. Hajde, uzmajte. Nema, dobro je. Ovu kutiju ćemo odmah baciti. Salam li. Evo, momci. Hajde malo ove čokolade da uzmete, pa žurimo. Hajde malo da se osvažite. Hajde, hoću. Allah te nagradio. Hajde. I vas. Hajde, sretno. Hajde, uzdrav. Ajde, Popola, nema dovoljno, popola. Ima dovoljno. Popola, vređi. To s koji nije dobri, ja sam. Kad treba i profesor. Dakle, momci, evo sad moću. Draga braćo, želim prije svega još jednom da vas poselamim u funkciji pomoćnika komandanta za moral 3. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. Danas su vam u obilasku i posjeti došli iz Zenice najviši naši državni i vjerski rukovodioci. Napomenuo bih prije svega zeničkog muftiju Halila efendiju Mehtića, gospodina doktora Zahida Beganovića, člana izvršnog odbora stranke Demokratske akcije, gospodina načelnika Zenice Besima Spahića, gospodina Muhameda Islamovića,
poslanika u Skupštini Republike i Federacije, gospodina Čaju Mirsada, potpredsjednika Skupštine okruga, odnosno potpredsjednika vlade Skupštine okruga, gospodina Harisa Pašalića, radnika u Ministarstvu namjenske industrije, inače borca od prvih dana u rovu, i izvinjavam se, Fuad Majlbegović, bivši pomoćnik komandanta za garnizone poslove, također bivši komandant 314. slavne brigade, sada u opštini sekretar sekretarijata za boračka pitanja i pitanja izbjeglica. Dozvolite da vam pročitam jedan akt koji smo dobili danas od generalštaba. POV broj 6372. Poštovani komandanti 3. korpusa, 7. korpusa i gardijske brigade generalštaba Armije Republike Bosne i Hercegovine i dragi borci i starješine svih jedinica i komandi neposrednih učesnika u borbama za protjerivanje agresora sa planine Vlašić, čestitam vam na historijski značajnom rezultatu oslobađanja strateškog objekta i utvrđenja takozvanog repetitora Opaljenik. Ovaj vaš herojski podvig će učiniti srećnim i oduševljenim svakog borca Armije Republike Bosne i Hercegovine i svakog patriotu naše zemlje. Vaš herojski podvig oslobađanja planine Vlašić i izlaska na njegov najviši vrh ulijeva novu snagu našoj oslobodilačkoj borbi, jer ste primjerom pokazali da za naše heroje, naše komande i jedinice nema zadatka koji se uz Božiju pomoć ne može izvršiti. Zbog toga sam siguran da će vaši herojski rezultati koje ste postigli u najtežim uslovima mečave, snijega i hladnoće biti najkrupniji začetak brojnih pobjeda koje ćemo tokom ove godine s Božjom pomoću postizati širom naše zemlje na našem velikom, časnom, ratnom putu do konačne pobjede i slobode. Hvala vam što ste nas vašim herojskim uspjehom učinili srećnim. Srećan je čitav generalštab, srećne su sve komande naših korpusa, divizija, brigada, bataljona, diviziona i četa cijele naše armije, srećni su svi borci Armije Republike Bosne i Hercegovine. Molimo vas da ova moja čestitka bude pročitana u prisustvu svakog borca, posebno u jedinicama koje su neposredno dejstvovale u operaciji protjerivanja četnika sa planine Vlašić. Takbir! Allahu ekber! Naslovljeno na ruke komandanta 3. korpusa gospodina brigadira Sakiba Mahmuljina od komandanta generalštaba Armije Republike Bosne i Hercegovine armijskog generala Rasima Delića. Takbir! Allahu ekber! Takbir! Allahu ekber! Takbir! Allahu ekber! Maša! Miša! Još jednom pridružujem se ovim čestitkama ispred komande 3. korpusa i svih onih koji su i u ratnoj bolnici i ranjenika i svih građana Zenice. Ja vas mogu obavijestiti da je danas na hudbama, iza džume namaza, pročitano pismo o uspjesima koje su naše jedinice postigle ovdje, i u narednom periodu kontinuirano će dolaziti posjete državnih, političkih i vjerskih čelnika, naravno uz maksimalnu pomoć po svim vidovima logistike koja bude potrebna. Draga braćo, još jednom hvala vam i nek Allah vama i svima nama da istrajnosti i upornosti na ovom putu do Slobodne Republike Bosne i Hercegovine. Amin. Ovo je bila Bosna, iduće, neće ona biti ništa Bosna. Nisam ja znao da si ti dedo, dobro, dobro. Ja bih samo rekao jednu rečenicu. Još malo, dozvolite da vam se obrati gospodin doktor Zajed Beganović. Ovoj čestici koju je vrhovni komandant uputio vam, ja nemam ništa da dodam, da vam kažem samo da smo mi informisani, pričali smo i kazali smo kakve ste vi sve ovdje tegobe podnijeli i kakve podnosite, i doista to je vrhunsko herojstvo. Ja vas dakle selamim od predsjednika Izetbegovića, lidera muslimanskog naroda i predsjednika stranke, i u ime izvršnog odbora, i predlažem da svim borcima koji su učestvovali na Vlašiću
se posebno upiše u knjižicu da su učestvovali u ovoj bitci, jer mislim da je ovo prekretna bitka za zemlju Bosnu. Takbir! Allahu ekber! Hvala vam lijepa. Dozvolite još, evo, da se... Našu zahvalnost prema vama, prema ovoj sjajnoj, veličanstvenoj pobjedi, da vam se zahvalimo što više naše domove dolje neće onaj top, jel, gađati, jel, neće više, jeste. I da vam kažem da smo mi, da je to jedno opšte raspoloženje u Zenici, danas je to, kao što rečeno, bilo na hudbi, to je kroz Zenicu kao struja, kao udar groma prostrujalo. Eto, Bog vam, dragi, pomogu. Hvala vam, zdravi, živi bili i izdržite do kraja. Znam da vam je teško, ovo je ovde. Kako ste izdržavali, ja sam pitao komandanta kako to ljudi uopće izdrže, znate. Ali eto, uz Božiju pomoć, jel de, i uz Allahovu volju i našu snagu, jel de, bošnjačko-muslimansku, mi ćemo, ako Bog, da ovu našu lijepu zemlju osloboditi od onih barbara i dušmana i poslati tamo gdje im jeste mjesto, prečerati tamo preko Drine. Živi bili i srećno vam. Kao komandant 3. bataljona 7. muslimanske brigade, želim da istaknem da ovi momci koji su ovdje prisutni i koji su prisutni na čitavom ovom Vlaškom platovu ispunjavaju obaveze prema svojoj vjeri, prema svom narodu, prema svojoj državi, i ako Bog da, i dalje će ispunjavati. Želim samo da uputim svim institucijama sistema da budu nemilosrdni prema onima koji izbjegavaju obaveze, koji izbjegavaju da brane u našu prelijepu državu, da ih uključe milo, ako treba, i svima. Uz Allahovu pomoć ja mislim da ćemo stići do željenog cilja, do slobodne, nedjeljive Bosne i Hercegovine. Nemojte me slikati, neće da ste sa nekim četnikom. Evo da neku sutra zloupotrijebio. Oslikaj. Morao sam ja ovo reći. Ovo je Bosna, da mi vidite, komandante, kako su oni ružni tam što leže. To sad nije problema, to ćemo vidjeti s vama. Za koliko vremena, Bukovic? Kako se zove gdje ona drugo?
Jovci, glavni su ti. Ovo je ne, tri burez bio. Pade, nisam ja. Visok, evo, vama, nema šta u mene. Šale, evo ćemo je burezka. Hajmo, hajmo. Uzmi se. Jesi, kopri. Samo se, da se je borio. Grupi nozi kod ima. Ja sam zađe. Jel ona otišla dole? Kako mi znaš, otišla prema tram. Nije, ostala iza nas. Iza nas je ostalo ta vojna policija. Ja sam se nadam razgovarao, kaže da je njima rekao da sad ovi stignu, da će ići prema tram. Nemoj da te prapo. Kako smo mi? Evo ovo je moj. Gdje je muftija? Treba muftiju. Pita je ono tamo na priđu matku. Sad onaj, da je moj odmah. A trebalo tu malo onaj da se uvežemo. Da... Kako dostajete? Jesu, da se dostajete. Sad nam to sve odnosi, ima još posla ovoga. Da ne gubimo mi vremena. Svako godine vrijedno. Vidiš? Nemoj tako širiti, samo do načelnika. Sam pa da se prema da ovo sjedneš, vrčeš. Pa dok se ugrije, pa se onda zamijesim. Neš, ne osjetiš kad se ugrije. Tamo pa ne, on ne može natrdu. More, jel? Sad je dobro. Salam alaikum. Alaikum salam. Hoćete? Dobro, nema problema, hoće. Treba i onda. Eto, ja sam pripremio ljude, samo da taj vam... To, ajde! Da malo odramo. Evo ovaj luk. Nema veze. Neka malo nek vidi prezmi. Dopis njega visoko. Večera se odluka, prema. Može. Šta je, ko vas je ovo snimao vam? Ej, kad smo ti si bio u Ameru. Ljudo, ljudo, ne rekao. E, to su čoško roči. Nema cigara. Znači ja da me nalijem. Cigara nema. Ne ova, ne, to ne ona mikrofona. Samo slika je radi. Ima, ima, pričaj, slobodno. Haju. Imamo cigara. Dobro da se žane, moram, dobar. Idemo dalje. Toliko. Imaš, ima ozbiljno cigara. Cigara ima. Ima, ima samo donijem na plavu. Cigara ima preko glavi. Ne, ne, ne. Pije, šta? Ima bijelo, bijelo. Ima ovo što jesi. Vidio da ga burek jese smrto gore. Samo pokaži rame čisto. Dobar, je obadao burek? Dobar burek, alhamdulillah burek. Da smo prilikom planiranja ovog zadatka koji je planiran na jednom većem nivou, na nivou komandnih potpisa, odnosnog štaba, general štaba, da je naša jedinica planirana kao jedan od nosilaca ovog zadatka. I ono što moram posebno istaći, nešto je prisutno našeg komandira Mahmudina, je prvog trena davanja zadatka, dobijanja zadatka, bio s nama zajedno, tokom cijeli tip, psihološki i fizički svi pripremljeni bili, to mogu govoriti za sve muslimanske zajednje. Ajde, skine ove šubene jebu, da ne nosi.
mogu samo okupu to vlade. Stari, jesi vidio sada... Kaj, jedno ga si pitaj. Nije li ko se ti pokazio tamo, jedan je ono, po sred. Ko je? Po sred, rele. Pa ja, vidiš li, zizgo. Evo pravo vrti. Jedan je ovo, kad ti je. To je vod, vaj si po. Ajde, ja vod. Pa voda ti. Jazdi. Vidiš li dobro, rele. Vredi što sam te doveo. To da vredi. Nije malo... tog mog grizlija tamo malo, vidiš li, ranjen. Malo prije da ga dovedu sve vidile kvote i lije. Tu? On vidio bolje, jel? Ja. Jel smo dobro borci, a? Zarobili smo tank, jel uvijek. I kad je zarobljen tank? Prvi dan akcije odmah. Kad je to bilo? Prekući. Sedma, bio i drug čas, blizim uvijek malo ondje. Otvorak. Pa ja, pit ova voda. Valja, odlično. Evo. Valja. Daj, bojom da se tenki napiti. Napijte se vodi, naspite i naprknjeće će. To će, maksaj sa što je voda. Poli. Sad naprijed malo! Ajde, bola, nema vremena! Možda malo više od sata. Nije, no.